cisterna zapremine 7000 litara koja će služiti za potrebe pitke vode i kao dopuna na vozilo koje je direktno uključeno u intervenciju sada se nalazi u krugu Prnjavorske teritorijalne vatrogasne jedinice. Komandir ove jedinice Dušan Slepčević kaže da će se u narednom periodu kada stižu topli dani pojačati intenzitet vatrogasnih intervencija. Vrijednost cisterne je 35.500 kvadratnih maraka i eto nakon Nekoliko mjeseci opremanja, jučer napokon stigla znači, u krug naše jedinci. Apelovo bi ovom prilikom da se oprati pažnja, da se ne pale bez ikakve kontrole, znači ostavlja pogotovo da to ostane noću neugašeno. Ne Obično se noću i dešava, tako da su makom sve intervencije bile noću zaostali, znači paljevina u toku dana. Načelnik opštine Prnjavor, Siniša Gatarić, posjetio je ovom prilikom prnjavorske vatrogasce. On je istakao važnost bi funkcionalnosti ove cisterne koja bi u slučaju nekakvih elementarnih nepogoda mogla koristiti ne samo opštini Prnjavor, nego i susjednim opštinama. Gatarić je dodao da će opština nastaviti podržavati vatrogasno dobrovoljno društvo i pored toga što postoji profesionalna vatrogasna jedinica. Dobrovno vatrogasno društvo zapravo treba da bude nešto što će davati dodatnu bazu profesionalnoj jedinci kako bi ona bila što efikasnije, što brže djelovala, a evo svjedoci da je stvarno ova vatrogasna jedinica u proteklom periodu imala nekoliko požara gdje je uspjela spriječiti posljedice kako u materijalnom smislu, tako i u onom najgorem, ne daj Bože da neko strada. I ovom prilikom želim svim ovim ljudima da se, da se zahvali na njihovoj požetvovanosti i dobro je što su uh, profesionalci Vatrokasna jedinica u Prnjavoru je izuzetno dobro snabdjevena opremom, ali najviše im nedostaje adekvatan prostor za njen smještaj.